Tek što smo kročili na otočno kopno krenula je akcija. Nismo stigli ni pomisliti kako su mogli barem pričekati s vježbom dok uzmemo kameru. No sve se događalo filmskom brzinom, a na moru se, shvatili smo to već u idućem trenutku, odvijala ne vježba, već zaista akcija spašavanja. Što se dogodilo? Jedan gost je poskliznuo se tu na brodu pa malo nabio rebra i tako. Onda smo ga otpremili na policiju, policija će dalje s njim vjerojatno u bolnicu u Zadar. Rendžeri, čuvari prirode, dobri su duhovite laščice. Njihov je posao prilično raznolik. Na usluzi su i pomažu i u dobru i u zlu. Ukupno njih 8, trenutno 5, ovo su ljeto, a još je toplo i traje i još je gostiju, prihvatili i brinuli se o više od 100.000 posjetitelja. Bez razlike da li se tiče prekršaja, nesreća, pružanja prve pomoći, informacija i koje čega što je vezano za sam park. Oni su prve osobe koje posjetitelji susretnu u parku, od naplate ulaznica, pa ih dalje susreću i na kopnu i na moru. Sudjelujem u njihovom obilasku ribara, brodica i sveg ostalog, a kad nema lučke kapetanije i policije u blizini, onda vršimo i prijevoz bolesnika. U radnom danu obiđu 45 km četvornih mora, 26 kopna uz više od 70 km cesta i protupožarnih puteva. Oni su u biti nosioci zaštite prirode u parku. Oni su u biti srce parka, oni su direktno na terenu, provode zaštitu, provode nadzor i još niz drugih poslova. Između ostalog, oni sudjeluju u znanstvenim istraživanjima u parku, u monitoringu područja, u brizi o posjetiteljima na način da prenose informacije posjetiteljima, edukaciju, informiranje, brinu se o njihovoj sigurnosti. Znači, rade i razne intervencije u slučaju neke nesreće, u slučaju havarije broda, surađivaju sa pomorskom policijom, kapetanijom, inspekcijom. A da bi sve to bilo još bolje i brže, uskoro im stiže i pomoć, digitalna naplata ulaznica i nadzorne kamere.